U Kozarskoj Dubici, Novom Gradu i Kostajnici obilježeno je 29 godina od odbrane zapadnih granica Republike Srpske od hrvatske agresije. Bila je to jedna od najvažnijih bitaka odbrambeno-otadžbinskog rata u kojoj su srpski borci 18. i 19. septembra 1995. godine odbranili svoje ognjište i zemlju. U hrvatskoj agresiji stradalo je 107 civila, boraca i policajaca. Za zločine hrvatske vojske do sada niko nije odgovarao. U dvodnevnom napadu hrvatske vojske ubijeno je 56 civila, majka Jelene Dalmacije Milena. Život je izgubila u artiljerijskom napadu na kolonu civila nedaleko od Novog Grada, dok je nju i brata držala za ruku. Imala je 36 godina. Progovorila sam javno zato što ne smijemo da dopustimo da se ovo zaboravi. Nažalost, djeca u školama više ne uče o dešavanjima u proteklom ratu, to jest slabije uče. Među mnogim herojima bitke bio je Marinko Gvozden. Uništio je hrvatsku amfibiju koja je Savu prešla u najvećem stratištu sistema logora Jasenovac, Donjoj Gradini. Ono boraca što je bilo u Donjoj Gradini i bilo svjesno da je to odsutna odbrana našeg naroda u Donjoj Gradini, a svi oni nevino stradili iz drugog svjetskog rata. I ona to pola užasa koje se vidjeli su nama jako puno pomogli da taj naš moral bude na maksimalnom nivou. Da je pao Novi Grad, Kostajnice i Dubica, pao bi Prijedor, pitanje što je bilo sa Banja Lukom, jer su oni kodnim nazivima Majstra ili Drina imali namjeru da poslije, nakon ovih operacija, protjeraju Srbe sve do Drine. Ova bitka u kojoj je stradao 51 pripadnik vojske i policije srpske bila je jedna od ključnih pobjeda u odbrambeno-otadžbinskom ratu. Srbi su ostali tu gde žive, gde su vekovima bivstvovali oni i njihovi preci. Važno je da se sećamo, važno je da obeležavamo i zbog žrtava, ali i zbog toga da nam se nikada više ne ponovi. Ono što je najvažnije od ovoga, pored pomena i sećanja na naše drugove, da negujemo kulturu sećanja, pamćenja. U agresiji hrvatske vojske na zapadnokrajiške opštine ranjeno je više od 100 civila i boraca. Materijalna šteta procijenjena je na više od 600 miliona maraka.